Drugi svjetski rat je najtragičniji oružani sukob u istoriji čovečanstva. Tokom ratnih godina život je izgubilo oko 50 miliona ljudi, među kojima je 30 miliona civila. Jugoslavija sa 1.800.000 žrtava bila je treća zemlja po broju stradalih tokom Drugog svjetskog rata u Evropi. Na prostoru Evrope rat je završen 9. maja 1945. godine i zato se tog dana podsjećamo antifašističke borbe i odajemo počast stradalima. Opštinski odbor Subnora u saradnji sa predstavništvom Besmrtnog puka u Srbiji upriličio je prigodan program na gradskom trgu uz poruku da se na ovaj način zahvaljujemo precima na slobodi koju danas imamo. Danas je 9. maj. Za sve antifašiste veoma značajan dat. Toga dana 1945. godine Nemačka kao nosilac nacizma i fašizma potpisala je kapitulaciju. Na insistiranje Staljina, kapitulacija je potpisana u Berlinu u prisustvu sovjetskog maršala Žukova. Time završen najveći sukob ljudstva i tehnike na planeti Zemlji. U četverogodišnjem sukobu poginulo je više od 50 miliona ljudi, od toga 20 miliona ljudi u Sovjetskom savezu, 6 miliona u Poljskoj, Jevreja širom Evrope oko 6 miliona. Jugoslavija je dala 1.700.000 žrtava, od toga najviše srpske nacionalnosti. I naša sredina je dala brojne žrtve za slobodu, te zato imamo pravo i obavezu da se sjećamo svih koji su u tome učestvovali. Danas imamo čast da prisustvujemo međunarodnoj manifestaciji Besmrtni puk, koja je prvi put u našoj opštini obeležena na inicijativu tog udruženja u Srbiji, kao i građana opštine Aranđelovac. Manifestacija Besmrtni puk je civilno-patriotski pokret za očuvanje ličnog sjećanja na generacije iz Drugog svjetskog rata. Nastao je u Rusiji 2014. godine i prihvaćen je u brojnim državama. U Srbiji prvi put je obeležen 2016. godine. U Moskvi 9. maja 2018. godine sa predsjednikom Putinom, izraelskim predsjednikom vlade Netanjahom i predsjednikom Vučićem na čelu kretala se kolona sa brojnim učesnicima i time celo svijetu pokazala da antifašiste neće dozvoliti reviziju istorije. Srbija ima svoj gvozdeni puk koji je proslavio srpskog vojnika u Balkanskim i Prvom svjetskom ratu, u kojem se mi svi ponosimo. A ova međunarodna manifestacija pod nazivom Besmrtni puk ima za cilj da se žrtve ne zaborave i da na njihovo mesto u stroju dođu njihovi potomci u celom slobodoljubivom svijetu. Zadovoljstvo mi je da konstatujem da je današnji skup organizovan posebno na inicijativu Elene, sada udato Adamović, Ruskinje, sada naše sugrađanke, a podržava je Subnor opštine Aranđelovca, a mogu reći i Subnor Srbije, lokalna samouprava. Posebno bih istakao osnovnu školu Sveti Sava koji učestvuje na svim ovim manifestacijama i naši lokalni mediji koji prate ovakve značajne događaje. Danas se obeležava i Dan Evrope, kada je od Roberta Schumana, tadašnjeg ministra spoljnih poslova Francuske, data inicijativa da se stvori zajednica za ugalj i čelik Nemačke i Francuske, što je bila osnova za formiranje današnje Evropske unije. Pozdravnu reč imala je predstavnica Besmrtnog puka u Srbiji poreklom Ruskinja, sada Aranđelovčanka, Elena Adamović. Hoću da vas pozdravim s velikim danom pobjede. Pobjede pravoslavlje nad fašizmom. Ispred Besmrtnog puka kao koordinator za Aranđelovac. Ako ima narod koji su punim pravom slavi pobjedu, onda su tu ruski i srpski narod. Podnijeli smo najveće žrtve. Bili na pravoj strani čovječanstva. Dan pobjede nad fašizmom veliki je dan za nas. Jer ako čovjek ne stavi tačku na ratove, stavit će je na čovječanstvo. Drugi svjetski rat je vrijeme velikih stradanja, koje ne smijemo nikada zaboraviti. Jer narod koji ne zna
свою прошлость не зна свою будучность. То є корень. Зато січаємо се своїх предака, кої судалі свої животи за слободу, да поштуємо предки, а то є сітниця, а вона много значить, і чуваємо мир, чуваємо історію за свої потомки. Честитамо Дан Побєди! Program obeležavanja Dana pobede i ove godine uveličali su učenici osnovne škole Sveti Sava. Da nisi poginuo, mili zaročniče, često te viđam preko cijele naše grude ležiš i grčevito grliš rodni kraj. I srce ti često u snu kao naše ravničaste njive veliko i crno bude. Često te viđam. Bližiš mi se niz travu, krvlju pokapanu. I blizak i sasvim od mene daleko si, kao da mi nešto govoriš. Ali na drugu stranu vetar tvoje reči od mene nosi. Ne stidim se što sam, kako vi velite, varvarin sa Balkana, tla prljavštine i bure. Čućete sad i kod nas ima neke vama nepoznate kulture. Vi prvo ispitujete i sumnjate. Daleki ste i od rođenih sinova. Za trpezu svoju ne posadite svakog tuđina. Vi možete da pijete, a da svakom ne pružite čašu vina. A kod nas su još stari običaj grubi. Kod nas se još s namernikom pozdravlja. Kod nas se podvizi zbog oštoljublja čine. Kod nas svaki čovek ima čitavo pleme prijatelja i rodbine. Vi imate čitave zbirke, pravila i nauka o slobodi. O svemu se kod vas piše i pripoveda. Ali mi i po nepisanim zakonima slobodno živimo. I nekog prirodnog držimo se reda. Slično ognju, vetru i vodi. Снова весь фронт раскален от огня. Лупят зенитки три ночи, три дня. А в гимнастерке на снимке ты обнимаешь меня. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс. И мы с тобой танцуем вальс, и мы с тобой танцуем вальс. Predstavnici Aranđelovačkog odbora Subnora u društvu predstavnika te organizacije iz drugih gradova obeležavanje Dana pobede nad fašizmom nastavili su u Darosavi na Trebežu gde su položili vence na spomeniku partizanskom borcu.